Ovo su kuće Šarkinovića. One su pokraj magistralnog puta za Gusinje. Kao i put, bile su pokraj Plavskog jezera. Sada su u njemu. Idemo da uplovimo u kuću. Da ste došli 15 minuta prije, mogli smo i kroz prozor da uletimo. U objekat koji nikada nije ulazila voda. Ali je ušla u desetine kuća oko Plavskog jezera. Dževat je opštinski savjetnik za ekologiju. Savjete da ovakvih poplava ne bude davao je na osnovu stručnih elaborata koji su se primjenjivali decenijama, ne i u posljednje dvije. Ja moram da napomenem da su nekad komunisti čistili rečna korita, lima i voda velika kad bi došla u poplavama. Morala bi 10 do 15 dana da pada da bi se dogodila malo jača poplava. Da niz vodu ne bi otišlo nekoliko stotina hiljada eura, trebalo je utrošiti tek oko 10-ak i primijeniti formulu prostu. Napraviti širok prag oticanja lima kako bi se smanjio uticaj maksimalni dotoka u jezero i nivo jezera stabilizovao. Dževat je i jedan od poljoprivrednih izumitelja. Na stotine sorti voća i povrća unaprijedio i uzgojio na svom imanju. Dobio je i nagradu Ministarstva poljoprivrede koja mu još nije ni uručena. Ne beremo mi ovo jabuke u njegovom voćnjaku. Ovo je on obrao Bostan. Pa ja mislim ono što ja trenutno imam u mom posjedu, znači sortimenta voća i povrća, da to nema u Crnoj Gori. Stalno govorimo, hoćemo Evropu, hoćemo, evo nas ko u Veneciji. Pa ja mislim da smo čak i lepši od Venecije. Ovo nema ni u Veneciji. Evropa smo mi sejo. Evropa i to kako ubrzano. Pa vidite, voda ako neće nikak, voda će nas ponijeti u Evropu, tako brzo hitamo.